Načelnik Raškog upravnog okruga Nebojša Simović je posjetio Tutin, a domaćin mu je bio predsjednik opštine Salih Hot. Predsjednik opštine Tutin je svoga gosta upoznao s epidemiološkom situacijom u opštini Tutin te vakcinacijom koja je u toku. Zatim su zajednički obišli dom zdravlja u Tutinu, odnosno punkt za vakcinaciju. Što se tiče vakcinacije u opštini Tutin, bolja je situacija. Čini mi se da je narod, odnosno građani opštine Tutin, da su postali svesni opasnosti i koliko je ova korona u stvari odnela života, nažalost. Trenutno je kod nas u opštini Tutin ukupno doza dato 1364. Ono što mogu da kažem jeste da prvu dozu je primilo 820 ljudi, dok je kompletno vakcinisano, dakle sa drugom dozom vakcine 544 osobe. Imali smo taj jedan veoma sadržajan sastanak gde smo i oko vakcinacije i uopšte oko svih drugih problema i projekata, a što se tiče Tutina, razgovarali i načelnik nam je obećao pomoć kao i uvijek do sada i ja koristim priliku da se zahvalim na svemu što čini za nas ovdje u Tutinu. Evo, obišli smo i ovo odeljenje za vakcinaciju. Vidimo da se ljudi vakcinišu. To je volja svakog pojedinca zakonom predviđeno i mislim da će da bude sve u redu. Meni je uvijek drago kada sam u Tutinu. Ta saradnja traje godinama, ona je iskrena, ona je dobra. Danas sam sa gospodinom Hotom razgovarao nekoliko tema koje su aktualne, koje su jako važne i bitne, kako za celu Srbiju, tako i za grad Tutin. Pričali smo pre svega oko vakcinacije. Velika privilegija nas, građana Srbije, jeste što imamo mogućnost da se vakcinišemo, što imamo sve vakcine u izboru i što je dostupno svakom građanu. Mi smo pričali danas da je nas obaveza i nas političara i nas odgovornih ljudi da stvorimo dobar ambijent, da obezbedimo zajedno sa predsjednikom Republike i sa vladom Republike Srbije dovoljan broj vakcina, da stignemo do svakog čoveka, da pokušamo da svakom čoveku objasnimo zašto je dobro. Ja apelujem na sve građane Tutina, zbog njihove zdravstvene bezbednosti, zbog njih lično, zbog njihovih porodica, zbog toga da bi mogli da putuju, da bi mogli da rade, da žive, da iskoriste ovu dobru organizaciju koju sam danas vidio ovde i dobro raspoloženje lekara da budu na usluzi, da rade i da prime stranke, pacijente, da ih vakcinišu. U narednom periodu, mislim da nam je to osnovni zadatak. Drago mi, čuli ste izjavu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da će posle 1. aprila stići još 2 miliona kineskih vakcina, koja se pokazala jako dobrim. I ovdje i vi i vaše kolege novinari su vakcinisani to vakcinom i mislim da je to dobra priča i dobar stav. Domaćin i gost su razgovarali i o projektima iz elektrodistribucije, a i o putevima i još nekim drugim projektima koji treba da se realizuju u ovoj kalendarskoj godini.